svečano otvorena livada u Hrasnom u sklopu predizborne kampanje SDA. Večeras je svečano u promet puštena novo izgrađena livada uz trasu Južne longlitudinale, no u blizini pekare As, u naselju Hrasno Brdo na području općine Novo Sarajevo, u organizaciji Ministarstva saobraćaja kantona Sarajevo. Grupa prezadovoljnih mještana prisustvovali su svečanom otvorenju livade. Ja sam tako presretan da vam ne mogu opisati, vjerujte mi. Nisam mislio da ću u život dočekat da se svečano otvori ovako jedna lijepa livada. 30 godina nakon rata, ipak sam dočekao. Dočekao sam da se jedna ovako lijepa livada otvori pored puta gdje se i moji pra unuci mogu igrati dok čekaju trolejbus koji kasni ili komercijalu koja ne kasni. I vjerujte mi da sam suzu pustio kad sam vidio ovo čudo arhitekture, građevine i politike. I ove godine ću glasat za moje drage ljude iz SDA. Ako mogu livade i trotoare otvarati u ovakvom vremenu, pomislite samo šta će otvarati za 4 godine pred naredne izbore. Izjavio je za naš portal jedan od prisutnih oduševljenih mještana. Ukupna vrijednost uloženih sredstava za izgradnju pomenutih livadskih objekata je 8.118.026,13 eura.